Otca i Syna i Ducha Svetoga. Amen. O Isuse, Tvoje tebi za ljubav, za obraćenje grešnika i kao naknada za uvrede koje se nanose svetom i bezgrešnom srcu Marije. Vjerujem u Boga, Otca svemogućega, stvoritelja neba i zemlje, i u Isusa Hrista, Sina njegova, jedinoga Gospodina našega, koji je začet od Duhu Svetom, rođen od Marije Djevice, mučen pod Poncijem Pilatom, raspet, umro i pokopan, sašao na pakao, treći dan uskrsnuo od mrtvih, uzašao na nebesa, sjedio desno Boga Oca svemogućega, od onog će doći suditi žive i mrtve. Vjerujem u Duha Svetoga, u Svetu crkvu katoličku, općinsko sveti, oproštenje grijeha, uskrsnuće tijela i život vječni. Amen. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Hljeb naš svakdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus, koji neka nam umnoži vjeru. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na čas u smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus, koji neka nam učvrsti u panju. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na čas u smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus, koji neka nam usavrši ljubav. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na čas u smrti naše. Amen. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetom. Kako bijaše na početku, tako i sada i vazda, i u vijeke vijekova. Amen. Oče naš koji jesi na nebesima, svijeti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Hljeb naš svakdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus, koga si djevice po Duhu Svetom začela. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na čas u smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na čas u smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na čas u smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na čas u smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na čas u smrti naše. Amen. Zdravo Marijo,
Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom,
Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljestvo Tvoje, budi volja Tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakodnevni daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako je mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus, koga si djevice u hramu prikazala. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu. Kao bijaše na početku, tako i sada i vazda, i u vijeke vjekova. Amen. O moj Isuse, Thank you.
Thank you.
Ovu svetu misu prikazuje Tonka Grabovac, obitelji za pokojne roditelje Ljubka i Ljubu Žulj i za sve iz obitelji Žulj. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Milost Gospodina našega Isusa Krista, ljubav Boga Oca i zajedništvo Svetoga Duha sa svima vama. Braćo i sestre, druga je nedelja Došašća kojom se sve više i više približavamo našom blagdanu Božića. Na početku ove svete mise, ponizna srca, stanimo pred Boga, zamolimo ga da nam oprosti naše grijehe. Ispovjedam se Bogu svemogućemu i vama braćo, da sagriješi toga mnogo, mišlju, riječju, djelom i prostom. Moj preveliki grijeh, zato molim blaženu Mariju Vlasta Djevicu, sve anđele i svete i vas strašom, da se molite za me, Gospodinu Bogu našem. Smilovao nam se svemogući Bog, otpustio nam grijehe naše i priveo nas u život vječni. Srdni Bože, dok hitimo u susret Tvome Sinu, daj da nas zemaljske obveze i brige ne smetu, nebeska mudrost Tvoje riječi neka nas uvede u zajedništvo njegove sudbine, koji s Tobom živi i kraljuje u jedinstvu Duha Svetoga Bog posve vijeke vjekova. Čitanje knjige proroka Izaije. Tješite, tješite moj narod, govori Bog vaš. Govorite srcu Jeruzalema, podvikujte mu da mu se ropstvo dokonča, da mu je krivnja okajana, jer iz Gospodnje ruke primi dvostruko za sve grijehe svoje. Glas viče, pripravite put Gospodnje u pustinji, poravnite u stepi stazu Bogu našemu. Svaka dolina nek se povisi, svaka gora i brežuljak nek se spusti. Što je krivudavo, neka se izravna. Što je hrapavo, nek se izgladi. Objavit će se tada slava Gospodnja i svako će tijelo vidjeti, jer Gospodnja su usta govorila. Na visoku se uspni goru blagovjesnice Sionska, podigni snažno svoj glas blagovjesnice Jeruzalemska. Podigni ga, ne boj se, reci judejskim gradovima, evo Boga vašega. Gle, Gospodin Bog dolazi u moći, mišicom svojom vlada. Gle, naplata njegove s njime, i nagrada njegova pred njim. Kao pastir pase stado svoje, rukama ga svojim sakuplja, jagance nosi u naručju, a dojlicama otpočinut daje. Riječ Gospodnja. Pokaži nam, Gospodine, milosrđe svoje i daj nam svoje spasenje. Pokaži nam, Gospodine, milosrđe svoje i daj nam svoje spasenje.
da poslušam što mi to Gospodin govori. Gospodin obećava mir narodu svomu, vjernima svojim. Zaista, blizu je njegovo spasenje onima koji ga se boje i slava će njegova prebivati u zemlji našoj. Ljubav će se i vjernost sastati, pravda i mir zagrliti. Vjernost će nicat iz zemlje, pravda će gledat s nebesa. I Gospodin će dati sreću i zemlja naša urod svoj. Pravda će stupati pred njim, a mir tragom stopa njegovih. Čitanje druge poslanice svetoga Petra apostola. Jedno ljubljani, ne smetnite suma. Jedan je dan kod Gospodina kao 1000 godina, a 1000 godina kao jedan dan. Ne kasni Gospodin ispuniti obećanje, kako ga neki sporim smatraju, nego je strpljiv prema vama, jer neće da tko propadne, nego hoće da svi pristiju k obraćenju. Kao tad će doći u dan Gospodnji, u koji će nebesa s trijeskom uminuti, počela se užarena raspasti, a zemlja i djelovanje u njoj razotkriti. Kad se sve tako ima raspasti, kako li treba da se svi vi ističete u svetu življenju i pobožnosti, iščekujući i pospješujući dolazak dana Božjega, u koji će se nebesa zapaljena raspasti i počela užarena rastaviti. Da po obećanju njegovu iščekujemo nova nebesa i zemlju novu, gdje pravednost prebiva. Zato, ljubljeni, dok to iščekujete, uznastojte da mu budete neokaljani i besprijekorni u miru. Riječ Gospodina. Pripravite put Gospodinu, poravnite mu staze. Svako će tijelo vidjeti spasenje Božje. Aleluja, aleluja. Gospodin s vama. Čitanje svetog evanđelja po Marku. Početak evanđelja Isusa Krista, Sina Božjega. Pisano je proroku, u Izaiji proroku. Evo šaljem glasnika svoga pred licem tvojim da ti pripravi put. Glas viče u pustinji, pripravite put Gospodinu, poravnite mu staze. Tako se pojavi Ivan, krstio je u pustinji, propovjedao krst obraćenja, na opuštenje grijeha, grnula k njemu sva judejska zemlja i svi Jeruzalemci, primali su od njega krštenje u rijeci Jordanu, ispovjedajući svoje grijehe. Ivan bijaše odjeven u devinu dlaku, s kožnatim pojasom oko bokova, hranio se skakavcima i divljim medom. I propovjedao je, nakon mene dolazi jači od mene, ja nisam dostojan sagnuti se i odriješiti mu remenje na obući. Ja vas krstim vodom, a on će vas krstiti Duhom Svetim. Riječ Gospodnja. Slava tebi, Hriste. Draga braćo i sestre, slušajući ovo nedeljna čitanja, rekli bi, već smo na početku same liturgije i pjevali ovaj Izajin tekst koji zapravo govori o stanju izraelskog naroda koji se našao u ropstvu, koji se je našao u situaciji nekakvog svog beznađa. Nisu imali više nade da će ih Bog spasiti. Zarobljeni su tamo, muče se. Izaija ima zadaću
poticati ih, da ustraju, da će ih Bog spasiti. Pokušava na sve načine, rekli bi, doprijeti do njih. Uvijek, rekli bi, u tim teškim životnim situacijama važno je imati ispred sebe onaj cilj. A to je da je Bog uvijek s nama i Bog spašava čovjeka bez obzira u kakvim se okolnostima i situacijama svoga života nalazi. I znamo da je Bog spasio, rekli bi, Božji narod iz ropstva i odveo u svoju obećanu zemlju. Dočekali su taj trenutak. Ali svakako do tog trenutka su kušnje, do tog trenutka su ljudske slabosti koje svi mi nosimo, koje smo svi mi iskusili, svako na svoj način. Svako je od nas bio u nekakvom svome ropstvu, svako je iskusio tu situaciju da jednostavno posumnjamo u Božju blizinu, da posumnjamo u Boga da vodi ovaj naš život, ovaj naš svijet. Možda i danas u ovom vremenu u kojem živimo vidimo svakakva događanja u crkvi, vidimo svakakva događanja u svijetu, pa možda se pitamo, pa Bože, gdje si ti sada u ovom trenutku? Zašto te sada nema u ovom ratu da doneseš mir? Možda puno pitanja znamo otvoriti, ali premalo nade ostavljamo, nažalost, u svome životu. Premalo pouzdanja u Božju providnost, premalo pouzdanja da smo jednostavno Božja djeca koja jednostavno ovisimo dragome Bogu. Kako dragi Bog da, tako će nam biti. I koliko smo u konačnici u svome životu zaslužili, toliko ćemo i dobiti. Ne možemo uvijek očekivati onaj maksimum. To je ono što je uvijek problem kod nas, što mislimo da nam je Bog automat u kojeg ubaciš žetončić, pa mi on sad odsvira i otpjeva svoju pjesmu i ide cit. Ali nije Bog. Bog ne funkcionira na takav način. Bog je dio našeg života i on je neprestano prisutan u svima nama. Danas, rekli bi, u Evanđelju imamo onoga koji je došao pripraviti put Gospodinu. Uvijek nekako druga nedjelja Došašća stavlja u sredinu Ivana Krstitelja, rekli bi rođaka samoga Isusa Krista, koji ima zadatak pripraviti put. Poniznost je stav koji Ivana Krstitelja čini veliki. Kaže, ja nisam dostojan obuće mu obuću. Ponižava se, a navješta Mesiju, navješta onoga koji će doći. Navješta, rekli bi, onoga Maranata, onoga koji dolazi. Vidite, zašto je važno ponekad možda i stati na loptu, malo možda otvoriti si možda neke stranice svoga života i reći, ma mogu danas otvoriti jednu ljepšu stranicu, započeti jednim drugačijim načinom svoga života. Pripremimo tu stazu Gospodinu, pripremimo i mi taj put Gospodinu da može doći u naše živote. Što je činio Ivan Krstitelj? Postio je, bio je skroman, jednostavan, krstio je, oslobađao je ljude od grijeha. Vidite što je važno? Čovjeka osloboditi od ropstva grijeha. Ma nema veće ropstvo koje čovjek može u svome životu doživjeti negoli sami grijeh. I to je važno, evo da u ovom vremenu otpustimo iz svojih života. To je važno da na tom polju pripravimo, rekli bi, put Gospodinu. Da na tom putu itekako radimo. Da oprostimo ponekad jedni drugima. Da uživamo Božju blizinu. Evo neka Gospodin koji uskoro dolazi među sve nas,
neka nam dade snage, da ne budemo poput ovih Izraelaca koji su očajavali, koji su se bojali, koji su ostali u nekakvom beznađu, nego da imamo nade, da imamo vjere i da imamo pouzdanja da Gospodin u konačnici vodi naše živote, da je On onaj koji će nas osnažiti, evo, za dijelo spasenja. Pa neka nas, evo, po snazi Ivana, koji itekako čini svoju zadaću, evo, neka Ivan Krstitelj bude nama upravo onaj pravi vodilja kako pripraviti put Gospodinu. Amen. Ispovjedimo svoju vjeru kako su nam je predali sveti oci. Vjerujem u jednoga Boga, Oca svemogućega, stvoritelja neba i zemlje, svega vidljivoga i nevidljivoga, i u jednoga Gospodina Isusa Krista, jedino rođenoga Sina Božjega, rođenog od Oca prije svih vjekova, Boga od Boga, svjetla od svjetla, pravoga Boga od pravoga Boga, rođena nestvorena, istobitna s Ocem, po kome je sve stvoreno, koji je radi nas ljudi i radi našega spasenja, živišao s nebesa i utjelovio se po Duhu Svetu, od Marije Djevice i postao čovjek. Raste također za nas, pod Poncijem Pilatom, mučen i pokopan, i uskrsno treći dan po Svetom Pismu, i uzašao na nebo, sjedi s desne Ocu, i opet će doći u slavi suditi žive i mrtve, i njegov kraljevstvo neće biti kraja, i u Duha Svetoga, Gospodina i Životvorca, koji izlazi od Oca i Sina, koji se s Ocem i Sinom skupa časti i zajedno slavi, koji je govorio o prorocima, i u jednu svetu katoličku i apostolsku crkvu, ispovjedan jedno krštenje za oproštenje grijeha, i iščekujem uskrsnuće mrtvih i život budućega vijeka. Braćo i sestre, prihvatili smo navještenu riječ, ispovjedili svoju vjeru, a sada uputimo svoje prošnju Bogu, moleći od njega milost obraćenja i svetoga življenja. Recimo mu zajedno, usliši nas, sveti Oče. Usliši nas, sveti Oče. Potpomaži, Gospodine, svojom snagom sve službenike crkve u poniznom služenju Tvome narodu. Molimo te. Očuvaj, Oče, u svojoj zamilovanoj djeci neohaljani dar krsne milosti i prati nas na putu evanđelja. Molimo te. Potakni, Bože, sve odgovorne u društvu i politici na pravedno rješavanje problema koje će donijeti plodove mira. Molimo te. Oprosti, Gospodine, sve grijehe svima onima koji vrijeđaju Tvoju svetost i dobrotu i daj im duha istine i obraćenja. Molimo te. Učini, Oče, da ova Kristova zajednica bude neumorna navestiteljica Tvoje strpljive ljubavi za sve ljude. Molimo te. Primi, Bože, za svoj stol našu pokojnu braću i sestre s kojima nas je vezala ista vjera i nada. Molimo te. Dobri Oče, usliši nam smjerne molitve i obdari nas svojim Duhom Svetim, da ne podijelje nas srca idemo u susret Tvome Sinu Isusu Kristu, koji s Tobom živi i kraljuje posve vijeke vjekova. Oh,
Molite, braću i sestre, da moja i vaša žrtva bude ugodna Bogu Otcu svemogućemu. Gospodine, nek nas ponizne molitve i skromni prinosi pomire s tobom. Ne možemo se pouzdati u svoje zasluge, priteci nam u pomoć svojom milošću. Po Hristu, gospodinu našem. Amen. Gospodin s vama. I duhom tvojim. Gore srca. I malo gospodina. Hvalu dajmo gospodinu Bogu našem. Dostojno je i pravedno. U istinu je dostojno i pravedno, pravo je spasonosno da vas da i svakdje zahvaljujemo tebi. Gospodine, sveti Oče, svemogući, vječni Bože, po Hristu našem gospodinu. On je već došao uzevši naše smrtno tijelo, ispunio pradavni Božji naum i otvorio nam put vječnoga spasenja, da bismo kada ponovno dođe u slavi veličanstva, napokon u očitu daru primili ono što sada kao obećano budno čekamo. Istoga s anđelima i arkanđelima, s prijestoljima i gospodcima i sa svom nebeskom vojskom pjesmu tvoje slave pjevamo bez prestanka. Bože sveci, aleluja, slavimo te, aleluja, Bože sveci, aleluja, slavimo te, aleluja, blagosloven, aleluja. Tebe zato molimo, rosom Duha svoga posveti ove darove, da nam postanu tijelo i krv gospodina našega Isusa Hrista. Kad se dragovoljno predao na muku, on uze kruh, tebi zahvali razlom i dade učenicima svojim govoreći, uzmite i jedite od ovoga svi, ovo je moje tijelo koje će se za vas predati. Isto tako, pošto večeraše uze kalenš, ponovno ti zahvali i dade učenicima svojim govoreći, uzmite i pijte iz njega svi, ovo je kalež moje krvi novoga i vječnoga saveza, koja će se proliti za vas i za sve ljude na opuštenje grijeha. Ovo činite meni na spomenu. Tajna vjere, tvoju smrt, gospodine, navještam, tvoje uskrsnuće slavimo, tvoj slavni odlazak priželjujem. Slaveći dakle spomen smrti i uskrsnuća tvoga sina, prinosimo ti, gospodine, kruh života i kalež spasenja i zahvaljujemo ti što si nas pozvao da stojimo pred tobom i tebi služimo. Smjerno te molimo da nas, pričesnike tijela i krvi Kristove, Duh Sveti sabere u jedno. Spomeni se, gospodine, crkve svoje širom svijeta, usavrši je u ljubavi zajedno s papom našim Franjom i biskupom našim Entonijem i sveukupnim svećenstvom. Spomeni se naše braće i sestara koji usnuše u nadi uskrsnuća i svih koji preminuše u tvom smilovanju privedi ih svijetu svoga lica. Molimo te, smiluj se svima nama, da zavrijedimo biti sudionici vječnoga života. S
blaženom Bogorodicom Djevicom Marijom, s blaženim Josipom njezinim zaručnikom, s blaženim apostolima i svim svetima koji su živjeli u Tvojoj ljubavi, da Te hvalimo i slavimo po Isusu Kristu, Tvome Sinu. Po Kristu i s Kristom i u Kristu, Tebi Bogu Otcu svemogućemu, u jedinstvu Duha Svetoga, svaka čast i slava, u sve vijeke vjekova. Amen. Mi se zovemo i jesmo djeca Božja, zato puni pouzdanja molimo. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim i ne uvedi nas u napas, nego izbavi nas od zla. Izbavi nas, molimo Gospodine, od svih zala, daj milostivo miru naše dane, da s pomoću Tvoga milosrđa budemo svakda i slobodni od grijeha i sigurni od sviju nereda, čekajući blaženu nadu, dolazak Spasitelja našega, Isusa Krista. Gospodine Isuse Kriste, Ti si rekao svojim apostolima, mir vam ostavljam, mir vam svoj dajem. Molimo, ne gledaj naše grijehe, nego vjeru svoje crkve, daruje mir i jedinstvo, kako je volja Tvoja koji živiš i kralješ u vijeke vjekova. Amen. Mir Gospodnji bio vas da s vama. Taj znak mira pružite jedni drugima. Blago onima koji su pozvani na gozbu jagnjeća. Gospodine, nisam dostojan, pa odiđeš otvor moj, nego samo reci riječi o zrešće duša Thank you.
Pomolimo se. Gospodine, nahranio si nas duhovnim jelom, smjerno te molimo po sudjelovanju u ovom tajstvu, nauči nas u svjetlu svoje mudrosti zemaljskim se dobrima pravilno služiti, a za nebeskim težiti. Po Kristu, Gospodinu našem. Poslušajmo obavijesti naše crkve. Umro je Ivan Vida, krunica je u 9:30 i misa u 10 sati u utorak. Isto tako umro je pokojni Josip Rončević, sveta misa je krunica u 9 sati i sveta misa u 9:30 u srijedu. Pokoj vječni darujem Gospodine, počivali u miru Božjem. U našoj crkvi su redovito mise zornice ponedjeljkom i utorkom u 6:30. Ispovjed bolesnika, pohod bolesnika za ispovjed biti će u četvrtak i petak. Blagoslov ove obitelji organiziramo sa svim ostalim centrima, tako da evo naš blagoslov St. John's Parka bit će od 27. do 2. siječnja. Prijavnice su napravljene, odnosno raspored blagoslova, pa možete ih uzeti na izlazu iz crkve. Ako ih nema tamo, ima ih s lijeve ili desne strane, pa evo negdje dođete i uzmite. Zahvala evo svim volonterima koji su ovaj tjedan radili u centru, Vinku, Josipu, Zoranu, Zdravku Aliloviću, Željku Markoviću i Petru Čurjaku. Kao što smo prošle nedjelje rekli o potpunom oprostu, evo od jučer, pa evo sve do 2. veljače, imamo mogućnost da možemo dobiti potpuni oprost uz određene uvjete, to znači da smo sudjelovali na svetoj misi, da smo se pričestili, da smo izmolili nekakvu molitvu na nakanu Svetog Oca i da smo evo malo stajali pred jaslicama, evo postoje 800. obljetnica jaslica u probeza božićni igroka su slijedom u 7 sati. Molimo roditelje evo da dovedu svoju djecu kako bi lijepo evo organizirali igrokas za malu ponočku. Velika ispovjed, saslušajte pažljivo, je u našoj crkvi u utorak 19. od 10 do 12 i popodne od 5 do 7. Znači ne u ponedjeljak, nego u utorak. A sada ćemo vidjeti ko je bio dobar, ko nije bio dobar. Evo, nadamo se, bit će i šiba i krampusa, pa onda evo, evo iščekujemo da dođe Sveti Nikola. Ne želimo Svetog Nikolu, ali doći će i krampusa. Ne znam ko je bio dobar, ko nije. Hello everybody!
kako je dobar taj Sveti Nikola, jel da? Ajmo jedan pljesak Svetom Nikoli. Bravo, Sveti Nikoli. Thank you. Hvala, Sveti Nikola. Evo na kraju ovog misnog slavlja primimo Božji blagoslov. Evo, Božji blagoslov su nam ova dječica, evo, koji je lijepo, fino, nadam se, nagradio Sveti Nikola. A evo, svi ste vi pozvani također, evo, da se malo poslije ove svete mise podružimo u našoj konobi. Nešto ćemo malo drugo proslaviti, pa evo, slobodno dođite, dobrodošli. Gospodin s vama. Blagoslovio vas i čuvao svemogući i dobri Bog, Otac i Sin i Duh Sveti. Amen. Idite u miru. Bogu hvala.